Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Dobro, mi smo u našem zadnjem predavanju došli dokle. Mi smo završili ajet 83, jel tako? Uvijek smo i došli smo do riječi ul mesakin. Zadnje u čemu smo pričali bili su jetimi, jel tako? I spominjali smo znači, zadnje u čemu smo pričali je bila, znači, vezano za razumijevanje hadisa kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je on i onaj koji skrbi jetima kao šta? Kao ova dva, odnosili se to na da su blizina ili da je poslanik sam pretekao njega. Pa smo prije toga govorili vezano znači za prste poslanika, znači sa neme, i da li je palac bio duži od srednjih prsta. Ul mesaki i miskinima. Šta miskinima? Ko će mi kazati? Šta miskinima? Dobročinstvo im činite. Dobročinstvo im činite. Roditeljima, znači svojim, i bližnjim, i jetimima, i miskinima. Dobročinstvo im činite. Pa je naredio uzvišenje Allah sviđa da se miskinima čini dobročinstvo. A miskin je od glagola sekene. A sekene znači umiriti se. Njega je nedaća i nevolja dovela do toga da je šta? Kaže, pogledaj miskin. Miskin onaj koji je šta, umirio se. Ište kaže za njega koji histeriše po džami, galami, dere se na miskin. Kažeš kao uboj. To nije miskin. Miskin je onaj koga je njegova potreba, nedaća, nevolja ga je satirala ga u samog sebe. Miran, umirio se. To je miskin. Zato je nazvan tim imenom, zato što je znači, u velikoj potrebi, pa da se brinu muslimani o miskinima, a uvijek je miskina bilo i bit će ih, to je njihova kolektivna obaveza. Došlo je u hadisu koji muslima od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onaj koji se brine o udovici i o miskinu, on je ko muđahid na Allahovom putu. Kaže Ebu Hurajre, mislim da je rekao kao onaj koji klanja i ne prestaje i onaj koji posti i ne prekida. Da je tako rekao ko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Ibnul Munzir je zabilježio od Tavusa, poznatog tabiina. Tavus je poznati tabiin koji je doživio mnogi ashabe. A kaže da je brinti se o udovici bolje nego boriti se o udovicama, kaže, brinje, da se čovjek brinje o udovicama je bolje nego se bori na Allahovom putu. To je bilo mišljenje čiji? Tavus. Njegovo mišljenje koje je on odabrao, što ukazuje znači na vrijednost da se muslimani brinu o kome? O udovicama. O ženama koje su ostale, znači same, kojima je potrebna pomoć. Jeli? Naravno, ovdje nije tima veliku ulogu. Nije čovjeku isto da se brine o starijoj udovici i o mlađoj udovici. Tako. Jer kad se brine o mlađoj udovici, mogao bi jednoga dana donijeti pomoć, a on došao u svojstvu prostca. Ili očekuje nešto, priprema on sebi teren, jel tako? Ima on iza svog nijeta tamo nekakav nijet koji je poseban. Pa nije isto. Nije isto znači da se brine o udovici od koje ne očekuje znači ništa, jel tako? I one koje bi možda mogao jednostavno jednoga dana jeli zaprositi.
Miskin, ko je miskin? Ko je miskin? Osim oni koji žive u Bosni. Miskin. Dobro. Miskin je, braćo, čovjek. U nama se razilazi. Imamo miskin i imamo fakir. Imamo inneme sadakatu lid fukaraju i mesakin. Zekat pripada fakirima i miskinima. Kakva je razlika među njima? Imamo tri mišljenja kod islamskih učenjaka. Jedni kažu to je isto. Jedni kažu miskin je koji nema ništa. A fakir ima, ali nema dovoljno. A treći kažu, ne, obratno. Miskin on ima nešto, on nema dovoljno, a fakir on nema ništa. Pa zato je Kur'an prvo spomenuo da zekat pripada šta onome koji nema ništa. Fakir. Pa je tu razilaženje veliko. Ono na što ukazuje Kur'an jeste da je miskin čovjek koji je u boljem halu i u boljem stanju od fakira. Zato što uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže emme sefine tu fekjane tli mesakine jamelune fil bahar. Kaže što se tiče one lađe, ona je pripadala miskinima koji su radili na moru. Pa je tim ljudima pripisao da imaju lađu i da rade. Znači ima lađu, ima posao. Znači ima kamion, da tako ima svoje tako teško motorno vozilo, i ima radno mjesto i radi na jednom mjestu. Ali on zaradi mjesečno samo 400 maraka, a ima osmočlanu porodicu. Desetočlanu porodicu. Ne može zaraditi za kiriju. Pa on je miskin, on ima, ali nema šta. Dovoljno. Pa mu se znači onda može namiriti iz zekijata ono koliko mu treba da mu se namiri, jel tako? Uglavnom, kod učenjaka su različita mišljenja u vezi s ovom. Okulu li nas je husna. I recite ljudima lijepe riječi. Kažite ljudima lijepe riječi. Ibn Abbas kaže da ovdje da se lijepe riječi odnose na riječ tevhida, na la ilaha illallah. Recite ljudima da kažu la ilaha illallah. A Ibn Đurejić kaže, recite istinu po pitanju Muhammeda s.a.v. jer su ajete objavljeni kome? Benu Israilu, je li tako? Ovo znači, kaže, objavljeni su poslaniku s.a.v. je li tako? Ono što uzvišen je Allah čime je obavezao koga? Benu Israil, kada je uzeo ugovor od njih. Kaže, recite istinu po pitanju poslanika s.a.v. i lijepe riječi, nemojte mijenjati njegova svojstva. Jedni kažu pozivajte na dobro, odvraćajte od zla. Znači ti lijepi riječi. Uglavnom sve je to pozivanje na lijep šta? Na lijep ahlak. Čovjek će kazati lijepe riječi, braćo, i najvećem pokvarenja. Lijepe riječi se govore svakom. Kazat će lijepe riječi čovjeku koji slijedi sunnet i čovjeku koji je u nekakvoj sekti za koju je ehlu sunnet složen da nema ništa sa sunnetom. Sekta koja je zabludjela, poput Mu'tezila, poput Murđija, Haridžija, Šija i njima sličnima. Ne smeta da mu kaže lijepe riječi. Međutim, lijep govor čovjeku koji je na batilu ne smije sadržavati u sebi nešto čime će ovaj razumjeti da ga ti podržavaš u njegovom vjerovanju. Pogrešno. Ne smije znači biti govor takav da on shvati da kaže ovaj Boga mi, on je uz mene. On je jedan od nas. Ne. Ali da se kažu lijepe riječi, bilo kome to ne smeta, to je kuranski princip. Tim prije što je uzvišeni Allah rekao Musau i Harunu da kažu lijepe riječi kome? Firaun. Izheba ila Firauna innehu taga fekula lehu kaulen lejinen lealehu jetetekar ovu jahša. Idite Firaunu, on se osilio, pa mu recite blage riječi. Ne bili pouzeo i ne bili se pobojao. Pa taj kome se ti obraćaš, bio on Mu'tezila, bio on Kaderija i tako dalje,
Nije on gori od Firauna. On nije gori od Firauna. A ti koji mu govoriš lijepu riječ, nisi bolji od Musa. Pa je opet uzvišen je Allah rekao onome koje je puno bolji od tebe, da kaže onome koje je puno gori od tvoga sabesjednika, da mu kaže šta? Lijepe riječ. Pa, mišljenje da čovjek mora zube pokazivati neisto mišljenje, to je pogrešno. Ja ću tebi kazati čemu se ne slažemo, spreman sam na dijalog da pričamo, da razgovaramo. Ta osuda može biti s od argumentima, može ponekad imati malo pri sebi nekakve žestine, ali žestina u čemu? U argumentiranju, ne u vrijeđanju, u blaćenju, u redu. Međutim, da čovjek mora uvijek pokazati svoje zube na isto mišljenje, to je pogrešno. To je pogrešno. Jer nama je cilj da se taj čovjek vrati, da to ostane. A vrijeđanjem i blaćenjem i degradiranjem i omalovažavanjem neće postići taj cilj definitivno. Pa će čovjek, znači, lijepe riječi govoriti svakome. Kaže Talha ibn Omar, on je dolazio kod Atao, često. Pa je rekao Atao, kaže, učitelju, kažemo, tebi, kaže, često dolaze ljudi razno raznih vrsta i boja, a ja sam, kaže, čovjek pri meni ima žestine, ja to znam odrezati. Hoću na njih, kaže, smijeti, ja to odrežem i da, pa mu kaže Alta, kaže, nemoj to činiti, uzvišeni Allah kaže u Kur'an, u okulu li nasi husna, i recite ljudima šta? Lijepe riječi. Nemoj to činiti zato što uzvišeni Allah kaže, pa mu kaže dalje Alta, u ove riječi, u ovo značenje ajeta, ulazi i jevrej, i kršćanin, pa kako onda kada je u pitanju monoteist? Jedhulu fihi al-jehudiju, u nasraniju, te kejfe bil haniti. Kako onda kada je u pitanju monoteist? Samo ima pri sebi nekakvi šta? Ubjeđenja koja su kriva, nispra, ali on osnovi šta? Od muslimana. Pa mu treba definitivno onda znači kazati šta? Lijepe riječi. Kaže Ajša radijallahu, autor spominje hadis ovdje, da je Ajša radijallahu ta'ala anha kazala, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, la tekuni fahaše, fa inel fuhša leo kane ređulen, le kane ređule seu. Kaže, nemoj, kaže, biti bestidna, jer kaže da je bestid, da je čovjek bio bi ružan čovjek. Tako je autor spomenuo ovdje hadis. Ja nisam hadis mogao naći u ovom kontekstu koga je autor spomenuo, nego ovo su stvari dva hadisa koja je spojena. I to se kod hadijskih stručnjaka zove telfikule hadis. Spajanje različitih hadisa u jedan kontekst. Spajanje dva hadisa u jedan kontekst, što nije ovaj dobro, nego treba razdvajati hadise. Ovdje imamo dva hadisa. Prvi hadis je vjerodostojan hadis u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ajši, Ajše, tu la tekuni fahaše, nemoj biti, kaže, bestidna. To je jedan hadis. A drugi hadis je u kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je bestid čovjek, bio bi ružan čovjek. I šejh Albani je ovaj hadis ocijenio dobrim shodno putevima kojim se prenosi. Znači, kao hadis je daif, ali ima više različitih puteva, pa mogu jedno drugi, znači, pojačati, mogu osnažiti ovaj dio hadisa. A ovaj prije njega je, da je poslanik sam rekao da je poučavao Ajšu radijallahu ta'ala, znači, da je, on je vjerodostojan. Neki učenjaci kažu da se ovdje misli i recite ljudima lijepe riječi da se ovim misli na koga? Na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah kaže em yahsuduna an-nase ala ma atahum Allahu min fadli. Ili bi oni ljudima zavidjeli na onome što im je Allah izobilja svoga dao. Pa bi ovdje značenje bilo recite, nemojte zavidjeti Muhammedu, nego recite lijepe riječi njemu i o njemu. Bilo bi, znači, odnosilo bi se na vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Neki učenjaci kažu da je ovaj da je ovo dokinuto, da ovaj je dokinut. Ajetom iz sure Teube 5. ajetom, međutim ispravno da nema dokidanja. Ispravno je da nema dokidanja, što je stav većine islamskih učinjaka. I recite ljudima lijepe riječi. Zabilježio imam Buhari u svome dijelu Ledebul Mufradu i Tabarani u svom velikom mođumu sa vjerodostojnim lancem od Said ibn Džubeira da je Ibn Abbas rekao, kaže, leu kale li Firaunu bareke Allahu fik le kultu o fike o Firaunu kad mat
kaže, kada bi meni faraon rekao Allah te učinio blagoslovljenim, kaže, ja bih njemu rekao i tebe, a kaže, faraon je umro. Pa će kazati, da je faraon živ. I kada bi došao, pa će Ibn Abbas poučava ljude da ne smeta kazati drugima lijepe riječi. U jednoj se predaji navodi koji bliži imam Al-Hatib Al-Baghdadi u svojom dijelu Al-Faqih Al-Mutafaqih i bliži Ibn Abi Dunja u svojom dijelu Samt, da je upitan Sa'id ibn Džubeira, on je najprisniji učenik Ibn Abbasa, da je upitan, hoću li ja čovjeku, kaže, kazati, hoću li se ja prema čovjeku ponašati lijepo koji je uljudan prema meni, a on kaže, ima pri sebi to i to, pa kaže, pitao sam Ibn Abbasa slično tome, pa mi je rekao, kaže, kada bi meni faraon rekao lijepa riječ, kaže, ja bi uzvratio. Ja bi uzvratio. I ovo je od odlika din Islama. Da čovjek postupa sa ljudima lijepo. Slagao se sa njim. Ateistom, nikakve smetje nema da ateistom lijepo pričaš. Nikakve smetje nema u tome. Samo mu ne smiješ ničim dati do znanja da je on na bereketu. Da je hajde to što on zastupa. Ne slažem se s tobom nikako, u osnovi se razilažimo dva različita puta. Međutim, da li je porazgovaramo, nikakav problem nije. Pa je, znači, lijepo ophođenje prema ljudima je obaveza i tako je, u tom pogledu je poslanik sa osrame imao, bio je, znači, najveći primjer. Kod Ibn Hibana ima dobro predanje, kaže imam Al-Munziri, šeha Albani i šeha Al-Wada'i, Mukbil Al-Wada'i, rahimahullahu ta'ala, kažu da je ovo predanje dobro, da je Ajša jednoga dana vidjela poslanika, sa osrame, htio on, bilo je njeno veče, pa kaže, Ajša, dozvoli mi, kaže, da ibadeti. Večeras. Kaže, Allaho poslaniče, kaže, ja volim, kaže, tvoje društvo, kaže, da budem blizu tebe, ali kaže, volim i ono što ti voliš. Pa ibadeti. Pa je onda ovo. Ustala, pa ustao je, kaže, pa je plakao, pa je natopio zemlju plačući, pa nakon svoju bradu svoju natopio plačući kada je ustao, pa je došao Bilal ujutru na sabah, a Allah poslaniče, pa Allah ti uzvišeno oprostio, zašto? Kaže, efela ekunu abden šekura, kaže, zar da ne budem Allahu zahvalan rob. Ali vidite uvijek kako Ajša postupila sa poslanikom, ona je trebala čekati svoje veče. I došla veče, kaže, šta kaže? Ja volim ono što ti voliš. Uzvišeni Allah kaže azza wa jalla: Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Zar ne vidiš, kaže, kako Allah navodi primjer lijepe riječi kao lijepog drveta. Kaže, korijen je duboko pustilo to drvo, a kaže, krošnja se lijepo razgranava. I kaže, daje uvijek lijepe plodove dozvolom gospodara tvoga. Neki učenjaci kažu da je ovdje lijepa riječ, da je to la ilaha illallah. Ono što je ovdje kazao, ko? Ko će kazati? Molim. Ibn Abbas. Bas je rekao da je to, da su to riječ šta? Riječ tauhida, to su definitivno najljepše riječi. Kako došlo od Isu da su najbolje riječi najbolji zikr la ilaha illallah, a da je najbolja doba elhamdulillah. Zato došlo hadisu poslanika. I došlo je u dijelu Al-Hilije Ebu Nuajma i u povijesti Ibn Asakira od Vehbara Ibn Munebiha da je govorio, kaže, ko bude imao tri stvari pri sebi, kaže, on je došao s tepera dobročinjstva. Kaže, ko bude darežljiv i ko bude strpljiv i ko kaže da ljudima ne čini, znači, jezijete nikakve, i kaže, ko bude ljudima govorio lijepe riječi. Ko se bude ljudima obraćao na lijep način. Spomnio je da jedan čovjek prošao pored, musliman, da je prošao pored Ibrahima i Edhema. I upitao ga, htio se sa njim malo ismijavati, kaže, reci mi, kaže, molim te, je li, kaže, čišći, a on je vodio psa sa zvom, je li, kaže, čišći lijep moga psa ili tvoja brada? Šta je čišći ono tu dvoje? Hajde odgovorio. Uče, reci. On kaže, Ibrahim ibn Adhem, kaže, ako sam u džehennemu, kaže, onda je definitivno, kaže, lijep psa čišće od moje brade. A ako sam u džennetu, kaže, onda sam ja čišće definitivno. To je bio njegov odgovor. Pa je, kaže, ovaj nakon toga rekao, kaže, vjera koja poziva ovakvom ahlaku, ovakvim riječima, ne može biti, kaže, nego vjera, kaže, prečaj da se slijedi, nego ono na čemu sam ja. Pa da je primio islam.
Ako je potvrđena ta predaja, znači, međutim, lijepe riječi su bile poznate, znači da je to bio, ja tako, put selepa, jer šejtan želi kroz ružne riječi da negde posvađa. Uzvišenje Allah kaže, وَكُلِّ عِبَادِ يَكُونُ لَتِهِ أَحْسَنُ إِنَّ شَيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ شَيْطَانَ كَانَ لِنِسَانِ عَدُوَ الْمُبِينَ. I reci ljudima neka kažu, pazite, ovdje se kaže, وَكُولُ لِنَاسِ حُسْنَا, recite ljudima lijepe riječi. A u suri Al-Isra, uzvišenje Allah kaže, وَكُلِّ عِبَادِ يَكُونُ لَتِهِ أَحْسَنُ, i reci robovima mojim da kažu ono što je najljepše. Ovdje je lijepo, a u suri šta? Ali sra, najljepše, najljepše riječi. Kad s nekim razgovaraš, da biraš najljepše riječi. Tako. Nekada pričaš sa njim da ga tresneš, jel tako? Da odmah kičma puca. Ne, nego, kaži lijepe riječi, a ne smeta da kažeš i da ukažeš da se ne slažeš sa njim. Ali da kažeš, znači, lijepe riječi. وَعِبَادُ الرَّحْمَانِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Uzvišeni Allah hvali svoje spokojne robove, mirne robove koji hodaju po zemlji i spomine da jedno njihovo iz svoj stava od brojnih iz svoj stava jedno od njih, kada mu se obraćaju nekakve neznalice, kaže neka je mir na vas. Pa je lijepe riječi su sastavni dio čovjekove vjere. Lijepo, znači se obraća prema Allahovim robovima, to je njegova vjera, to je sastavni dio ahlaka. Nam ostalo još puno vjera. Dobro. Wa aqimu s-salah. Wa atu zekat. I obavljajte namaz i dajte zekat. I obavljajte namaz i dajte šta? Zekat. O namazu smo govorili. Ovo je prethodilo, nešto se pričalo o namazu, je propisima nekim namaza, to je davno bilo, ako se sjećate. Pa nećemo, znači, ovdje ništa više o propisima namaza pričati, nego ćemo neki drugi propis, znači, kroz ovaj tefsir, kako budu nailazile. A zekijat, obavljajte zekijat, kaže autor da je zekijat bio propisan Benu Israilu na način da donesu zekijat na jedno mjesto i dođe vatra s neba i spali. Ako je zekijat došao u onako kako treba, znači da su ga donijeli na to mjesto, bio bi spaljen zekijat i to je dokaz da je zekijat šta? Prihvaćen. A ako bude ostavljen kako jeste, to je dokaz da zekijat nije šta? Prihvaćen. Međutim, ovo je riješ tvoj dokaz. Da je to tako bilo, ovo je bio ratni plijen u priješnjim narodima. Ratni plijen je bio. A da je zekijat bio na isti način, to treba dokaz i argument. Pa ako ima hadis, upitno je da li ima, međutim, ako ima, onda bi se to potvrdilo. Međutim, koliko znam da nema hadisa koji bi potvrdio da je to da je bila riječ sa zekijatom na isti način. Zekijat ne, nego znači ratni plijen i onda je nama dozvoljen šta ratni plijen. Onda je nama dozvoljen ratni plijen. Ibn Abbas kaže da je ovdje zekijat bio iskrenost Allahu uzvišenom i pokornost. Dajte zekijat, šta, budite Allah, pa nisu morali davati zekijat naučeno, nego pa sto pitanja koja se razlikuju u vezi čega? Propisa, tako. Vjerozakonici, oni mogu biti različiti, znači, u jeli, različitim, jeli, kod različitih poslanika. Summe te volejtum illa kaline minkum momentum moridon. Potom ste se okrenuli, otišli ste, znači, bez obzira. Potom ste se okrenuli. Ko se okrenuo? Benu Israilu. Uzvišeni Allah se ovdje obraća Benu Israilu koji su živjeli u vrijeme poslanika. Pa im pripisuje potom ste se okrenuli zato što su okrenuli, ali se njihovi očevi stari, oni su ti bili koji se okrenuli. Pravom smislu riječi. Ali je pripisano njima zato što su oni jedan umet, jedan je način razmišljanja, jedni su postupci, pa je to pripisano njima. I onda kaže ovdje autor, kaže šinšine. Šinšine. Šinšine je kod Arapa jedna riječ koju je često koristio šejh Albani, rahimahullahu ta'ala. Šinšine je u stvari došla, je riječ koju spominje Ahmed ibn Muhammed ibn Saburi u svom dijelu Međma'ul Emsar. Da je pradjed Ebu Hatima Ata'ija imao sina koji ga je udarao. Sin redovno udarao babu. Pa kad je sin umro,
Kad je sin umro, njegova djeca su počela odurati njegovog babu, svoga šta? Djeta. Pa kad bi dobio batine, kad bi dobio batine od unuka, on bi rekao šinšine, nari fuhamin ahzem. Kaže, to je šinšina, to je postupak, to je dijelo koga sam ja zapamtio još od ahzema, od moga sina. On se zvao ahzem. Kaže, od moga sina, ja to još pamtim, pa vi ste samo na kalupu babe, ništa, ništa drugo. Pa kod Arapa, šta god da se desi, da se ponovi, bilo nešto pa se ponovi, kažu šinšine. Vežu to, zašto, za taj primjer. Pa kao tako su ovdje povezali to, autor je to spomenuo, pa evo do dana, danas je od imama Kurtubije do današnjih dana je ta riječ ostala da se ponavlja, jeli, kod ljudi. I nakon illa kalilen, potom ste se okrenuli, osim mali dio vas, poput Abdullah ibn Salama, koji je primio šta? Islam. I sličnih njemu, rahimehullah ta'ala. Oni su odvršili 83. ajde. Allah ta'ala nam sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sallam. Allahu, Allahu.